Drugarice i drugovi, članovi, simpatizeri SDP-a, dragi sugrađani, poštovani gosti, predstavnici sredstava informisanja, sve vas srdačno pozdravljam. Posebno pozdravljam predsjednika SDP-a Bosne i Hercegovine, doktora profesora Zlatka Lagumđiju. Generalnog sekretara Socijaldemokratske partije Nermina Nikšića. Premijera Zedo kantona Fikreta Plevljaka. I predsjednika kantonalnog odbora Mirsada Mečića. Ja sam taj najavljeni Jusuf Duraković, nosilac liste kandidata općinske organizacije SDP-a Zavidovići za opštinske izbore 2012. Ukazana mi je velika čast, zadovoljstvo, ali i velika odgovornost. Lista koju predvodim broji 31 jako kvalitetnog, školovanog čovjeka. Svi oni, ili bar njihova većina, mogli su biti večeras ovdje na ovom mjestu i obratiti vam se sa broja 1. Ali eto, ta čast i odgovornost pripala je meni. Imali ste prilike pogledati listu i zaključiti ono što mi već znamo, da je to pobjednička lista koja će učiniti ono što smo priželjkivali čitavi 17 godina. Koja će uputiti u opoziciju one koje su nam priredili ovo sivilo koje danas imamo. Ovo je nekad bio grad zadovoljnih ljudi. Danas je zadovoljnih jako malo. A kako bi bilo puno kad je čitavi 7000 nezaposlenih na birovu? Situacija je mogla biti i gora. Da ne bi intervencije federalne vlade i njenog premijera Nermina Nikšića. Razumijevanjem za čovjeka i intervencijom učinio je da se u Krivaj odvija proizvodnja i da tamo hljeb zarađuje više od 1000 radnika. Poređenje radi da steknete dojam i o lokalnoj vlasti. Na sjednici općinskog vijeća održanoj krajem prošle godine izdvojena je suma novca s namjerom da se pomogne Krivaju. Na sjednici 6. septembra, kad sam raspravljao o budžetu, u stavci realizacija za pola godine stajalo je 0. Nijedna marka nije upotrebljena, kao da Krivaji 100.000 znači danas i sutra isto. Nije. Tamo treba hitno intervenisati. Ovo je samo jedan od razloga, a ima i mnogo. Da 7. oktobra izađete na izbore i glasate za kandidata SDP-a Ismeta Mulahalilovića kao načelnika i za listu SDP-a. Lokalni su izbori, ali su jako važni.
više od 80% svojih prava građani ostvaruju upravo u okviru lokalne zajednice. Zato je SDP pripremao posebne politike za realizaciju svog programa na općinskom nivou. Te politike su sljedeće: ekonomska, omladinska, politika obrazovanja, politika zdravstva, socijalna politika itd. Svaka od ovih ima svoj cilj i zadatak. Ekonomska politika treba uraditi ono što vlast do sad, postojeća vlast do sad nije uradila. Smanjiti broj nezaposlenih. Kako će to uraditi? Forsiranjem proizvodnji, a ova politika je u direktnoj vezi sa omladinskom politikom, gdje je glavni cilj zaustaviti mladost da napušta općinu pa i državu Bosnu i Hercegovinu. Stvaranjem uslova da oni zasnivaju porodice i svoj život urede na lokalnoj zajednici, poživjet će dječji vrtići, bit će pune klupe đaka u školama i na fakultetima. Obrazovanje je domen koji je višeg nivoa, ali onaj dio koji pripada lokalnoj zajednici, SDP će sigurno urediti na mnogo bolji način. Što se zdravstva tiče, treba obezbijediti svim građanima socijalno i zdravstveno osiguranje i učiniti ono što lokalna vlast može da usluge, zdravstvene usluge budu mnogo jeftinije, odnosno podnošljivije za građane. Neka vam najvažniji posao 7. oktobra bude izlazak na birališta. Živite u sadašnjosti, ne zaboravljajući prošlost, ali se uvijek krećite ka budućnosti. Dragi sugrađani, glavu gore, ima nade, izađite na izbore i glasajte za svoj spas. Idemo naprijed, SDP, idemo!